Na 13. konkursu za aforističara godine u okviru manifestacije Letnji ulični jerski kabare koji organizuje biblioteka Ljubiša Rđenić učestvovalo je 60 aforističara iz zemlje i regiona. Žiri je radio u sastavu dr. Slobodan Simić, aforističar i predsednik komisije, i aforističari Neško M. Ilić i Zoran Bogdanović, kao i Ljiljana Rakić, bibliotekarka. Prvu nagradu je osvojio Ninus Nestorović iz Novog Sada, drugu nagradu Marina Aristo Marković iz Niša, a treću nagradu Bojan Ljubenović iz Beograda. Rezultate ćemo pročitati prvog dana kabarea, kada će i doći nam naravno dobitnici kojima ćemo i uručiti plakete i nagradne vaučere. Također na kabareu ćemo i dodeliti nagradu Rade Jovanović za knjigu aforizama godine koju je ove godine dobio Đorđe Otašević. Ovu nagradu dodeljuju Beogradski aforistički krug i biblioteka Ljubiša Rđenić zajedno. Nakon uručenja nagrada publika će imati priliku da pogleda film Korona sumnjivo lice prema scenariju aforističara Slobodana Simića, a u realizaciji glumaca Narodnog pozorišta iz Užica. Iza filma sledi pozorišna predstava Ubiću se majke mi u izvođenju Jovane Petronijević. Program će obogatiti, kao i prethodnih godina, muzika beogradskog Dixie benda. 7. avgusta program će se realizovati u Čajetini. Ove godine, znači, će se to desiti u amfiteatru biblioteke prema parku, tako da je to novije prostor. Pozivamo evo ovom prilikom naše sugrađane i turiste da dođu da vide kako to izgleda. Sve ovo moći će da proprati i zainteresovana publika na Zlatiboru sledeće večeri od 19.30 na platou Kulturnog centra.